Do 15. juna izbjeglice sa teritorije Staropazovačke opštine mogu da se prijave za dodelu pomoći u građevinskom materijalu za koju su sredstva obezbeđena u budžetu Komesarijata za izbjeglice Republike Srbije. Vrednost paketa građevinskog materijala je od 180.000 do 550.000 dinara. Raspisan je javni poziv za poboljšanje uslova stanovanja dodelom paketa građevinskog materijala. Visina paketa ovom prilikom je od 180 do 550 hiljada dinara i namenjena je za završetak započetih objekata i adaptaciju starih. Ono što je osnovno i ovaj prvo prvenstveno što je potrebno da lica imaju, to je da poseduju nekretninu za koju se traži pomoć, da je ta nekretnina na teritoriji opštine Stara Pazova i da su to da su lica vlasnici. Znači, potrebna je određena dokumentacija koju oni kod nas dobijaju kad se obrate za obrasce za prijavu pomoći. Trebaju da donesu vlasničke listove, da su vlasnici 1/1 ili ti su vlasnici. Trebaju da imaju građevinsku dozvolu najmanje ili podnet zahtev za legalizaciju ukoliko je reč o objektima nove gradnje. Trebaju da potpišu izjave i overe da nisu ušli u posjed svojih imovina u državi prethodnog prebivalište, te da iste nisu otuđili, prodali ili taj način stekli uslove da ovde reše svoje stambeno pitanje. Ostale dokumentacije se odnosi na lične dokumente za maloletnu decu, izvod iz knjige rođenih, proseci plata, fotokopije ličnih dokumenata, kao i dokazi za one koji više nisu u statusu izbjeglica da su isti status ukinuli. U Povereništvu za izbjeglice u zgradi opštine svaki dan od 8 do 15 časova mogu se dobiti potrebni obrasci i informacije u vezi ovog javnog poziva. Inače, na teritoriju opštine Stara Pazova je oko 1000 lica sa izbjegličkim statusom, a iz Povereništva je upućen apel da se više javljaju lica koja nameravaju da adaptiraju svoje kuće jer su raspoloživa sredstva i suviše mala za ozbiljniji građevinski poduhvat kao što je završetak započetog stambenog objekta.